svega želim da pozdravim naše drage goste iz Fudbalskog kluba Partizan na čelu sa našim proslavljenim futbalerom Mocem Vukotićem, koji je direktor mlađih selekcija u Partizanu. Znači, to je proizvod jedan dužeg razgovora i pokušaja uspostavljanja saradnje sa Fudbalskim klubom Partizan. Kao što je većini poznato, Fudbalski klub Loznica je ove godine ušao bio u Srpsku ligu i u toj ligi ostvario, ja zaista zapažene rezultate. Evo, drugi smo, imamo još jedno kolo do kraja, ali zaista u teškim uslovima rada i formiranja igračkog pogona shvatili smo da jedina budućnost ovog kluba je u razvoju mlađih kategorija. U tom smislu i danas želimo da potpišemo taj sporazum sa Fudbalskim klubom Partizan, koji će biti na obostranom interesu i tim sporazumom mi ćemo predstavljati jednu filijalu Partizana na ovom području do Bajine Bašte, tako da na taj način mislimo da će i veći deo tih mlađih generacija želeti da dođe u naš klub i da se ovdje usavršava. Htio bih posebno da se zahvalim i da pozdravim gradonačelnika našeg grada koji je prepoznao značaj ovog događaja i sa svojim saradnicima došao i hvala vam još jednom na tome. I samo moram da kažem i ovom prilikom da Fudbalski klub Loznica uglavnom egzistira iz budžetskih sredstava, tako da grad nas prati maksimalno u održavanju svih ovih sportskih rezultata i akcija. Mogu da kažem da ovde, pored prvog tima, ima negde preko 250 dečaka koji se bave učenjem fudbala u našem klubu. Ova naša aktivnost ima, tako da kažem, dvostruku funkciju. S jedne strane ovaj marketinški deo gde želimo popularizaciju kluba i omladinske škole i promociju fudbalske škole Partizana, a s druge strane ovaj fudbalski deo gde smo želeli da ovu najtalentovaniju decu iz cele Srbije na neki način imamo uvid i da možemo da pratimo i da za decu za koju se odlučimo da, kao što je poznato, Partizan pruža šansu deci iz svoje škole i to nam je zamisao, osnovna zamisao. Kao što je poznato, Partizanova škola je proglašena zvanično drugom školom u Evropi za Ajaxove škole i ova trojica naših igrača, bivših, Lazar Marković, Mitrović i Nastasić, su bili u najužem krugu najboljih mladih igrača u Evropi. I kao što sam rekao, Partizan opredelio se još pre 10 godina za tu strategiju, znači da posveti punu pažnju svojoj školi i da praktično škola bude osnovni i glavni izvor prvotimaca Partizana. Hvala, hvala. Hvala gradonačelniče. Uspeha. Veliko mi zadovoljstvo što danas mogu da pozdravim pre svega gospodina Vukotića sa svojim saradnicima, upravu Fudbalskog kluba Loznice i da izrazim svoje zadovoljstvo što nas je jedan lep povod okupio da se nađemo u prostorijama Fudbalskog kluba Loznice. Potpisivanje ovog protokola, odnosno ugovora, jeste jedan prvi, mali, ali značajan korak pre svega za afirmaciju sporta, u ovom slučaju fudbala, a Loznica jeste bila i želimo i da ostane grad sporta, grad fudbala. Ja želim da u ime rukovodstva grada, u svoje ime, pružim punu podršku i jedno uvjeravanje da će grad Loznica, kao i do sada, učiniti sve da pomogne da se sport u ovom gradu razvija, da Fudbalski klub Loznica, koji jeste svojevrsni brend ovog grada, zaista
ide napred i da se svi zajedno radujemo, da navijamo s ovih tribina i da poželimo puno uspjeha u daljem sportskom životu i ovoga kluba, a novo uspostavljena saradnja sa Futbolskim klubom Partizan za Loznicu, za Fudbalski klub Loznicu svakako jeste jedan značajan korak. Ovo me posebno raduje što se dešava u uslovima kada ćemo evo za nekoliko dana obeležiti Dan grada, 16. jun. Ovo je jedan lep gest da ćemo danas imati nekoliko utakmica najmlađih selekcija, utakmica koja će imati humanitarni karakter, a sredstva koja se budu prikupila od sportskih ulaznica su sredstva koja je vid pomoći onima koji su ugroženi od poplava i koji su pretrpeli velike štete. Zato još jedno veliko hvala i upravi kluba Partizan i upravi